Dobroveče, pratite Gradske vesti infokanala. Danas je održana 34. sednica Skupštine grada, na kojoj su odbornici usvojili izveštaj o ostvarenju budžeta grada Subotice za period od 1. januara do 30. septembra 2015. godine, master plan, program razvoja turizma regiona Jezera Palić, kao i niz drugih odluka vezanih za plan detaljne regulacije pojedinih delova grada. Budžet grada je u periodu od 1. januara do 30. septembra raspolagao sredstvima u visini od 3.247.091.481 dinar, što iznosi 53,13% planiranog godišnjeg obima, a u odnosu na isti period prethodne godine raspolagano je sa 6,52% više sredstava. U strukturi raspoloživih sredstava preneta neutrošena sredstva iz prethodne godine učestvuju sa 5,61%, odnosno 182.281.111 dinara. Primanja budžeta ostvarena su u visini od 88.485.102 dinara, što predstavlja 16,3% od godišnjeg plana. Opozicija je kao i uvek imala zamerke na proračun budžeta. U Demokratskoj stranci smatraju da trenutna gradska vlast nije bila u stanju da planira i odgovorno upravlja budžetskim sredstvima, jer prema njihovom mišljenju utrošena sredstva za prvih 9 meseci trebalo bi da odgovaraju šestomesečnom trošenju novca iz gradske kase. Ovaj procenat od 53% bio za 6 meseci, a 2013. za 7 meseci. Na tome radi se o velikim odstupanjima, a tada smo imali primetbe upravo od ove vlasti da je budžet nerealan. Na tome, ako je to bio nerealan budžet za 6 meseci ima 53%, šta je onda ovo? To pokazuje zaista nesposobnosti. Drugo, pokazuje takođe da budžet budio punio uglavnom iz džepova građana, poreza na imovinu i naplate naknade za zaštitu životne sredine. Treće, pokazuje da je zanemaren razvoj grada, kapitalna ulaganja, infrastruktura, jer je budžet u tom segmentu realizovan sa svega 22%. Ono što je u punoj meri realizovan, to je isplata plata. S druge strane, gradonačelnik Jene Magle je istakao da je zadovoljan budžetom, a najviše povećanjem prihoda za oko 300 miliona dinara u odnosu na prošlu godinu. Najveći problem je, naglašava, što se nije uspelo doći do sredstava iz drugih izvora i realizacije projekata vezanih za zaduživanje grada, što se odrazilo na realno ostvarenje budžeta. Ono što je za mene bitno, to da smo uspeli i ovo vreme držimo budžet pod kontrolom, da smo uredno izmirili svoje obaveze, da smo pratili naše obaveze po osnovu RINO-a i da smo sve naše obaveze po osnovu zaduživanja uredno izmirivali i izmirivali smo i one materijalne troškove koje su obaveze grada prema našim javnim ustanovama i prema našim recimo obrazovnim ustanovama ili socijalnim i tako dalje. Budžet je stabilan, naravno imamo još mnogo toga da se radi. Mislim da ćemo uspeti, bitno da smo uspeli i to da realizujemo, da smo potpisali anekse ugovora i sa Upravom za kapitalna ulaganja oko investicija vezano i za izgradnju hale u visini 158 miliona dinara i za određene infrastrukturne projekte koje realizujemo da možemo pomerati do 1. juna. Meni je isto tako jako bitno da smo uspeli da realizujemo i projekat izgradnje nastavak izgradnje projekta Narodnog pozorišta. Danas ili sutra tada potpiše ugovor sa izvođačem i verovatno za 10 dana se nastavljaju radovi na izgradnji Narodnog pozorišta, znači nećemo izgubiti ni 200 miliona koliko nam je obezbeđeno sa republičkog i pokrajinskog nivoa, samo će se prolongirati rokovi za realizaciju projekta i za povlačenje sredstava. Odbornička grupa Saveza vojvođanskih Mađara u Skupštini grada pred početak sednice podnela je predlog za proširenje dnevnog reda sa ciljem donošenja odluke o zaustavljanju procesa rušenja istorijskog jezgra centra grada i ukazivanja na činjenicu da je na sednici održanoj u avgustu 2013. godine pod pritiskom javnosti doneta odluka o obustavljanju postupka daljeg planiranja izgradnje užeg centra grada. Naime, radi se o ponovnom potvrđivanju one odluke koje već ova skupština 2013. već jednom izglasala. Znači, mi u ovom predlogu odluke samo tražimo da stručne službe koje se bavi ovakvim istim sličnim pitanjima kao što je Međuopštinski zavod za zaštitu spomenika, kao što je Direkcija za izgradnju grada Subotice, njegovi stručnjaci, stručna lica, znači prezentuju na uvid javnosti sve planove urbanističke koji su u postupku, koji će se realizovati, da se ponovo preispitaju svi ti planovi i da jednim zajedničkim konsenzusom i zajedničkom odlukom vidimo kako možemo da očuvamo stvarno istorijsko bogatstvo našeg grada Subotice. Nakon dužih konsultacije podnetih amandmana, na sednici je usvojeni program razvoja turizma regiona Jezera Palić, takozvani master plan, koji predviđa definisanje sadržaja u budućem razvoju Jezera Palić, konkretno izgradnje Medical Spa centra, za koje je u toku izrada tenderske dokumentacije. Drugi korak, gde je usvojen i plan turističkog razvoja, i naravno i treći
vrlo važan stub razvoja, to su korištenje geotermalnih izvora. Mi smo upravo dobili memorandum od NIS-a gde je celokupna termomineralna voda stavljena na raspolaganju gradu. To je vrlo važno. Znači, stvoreni su uslovi da se realizuju projekti. Odbornici pozicije i opozicije vodili su raspravu i o podatku da je iz gradske kase isplaćeno 167.000 evra EBRD-u zbog kašnjenja u izgradnji vodovodnog sistema. Gradonačelnik Jene Maglaj ovim povodom je rekao da je za tu situaciju odgovorna prethodna vlast koja je 2012. godine potpisivala ugovor, iako se unapred znalo da on ne može biti realizovan, dok u Demokratskoj stranci ocenjuju da je reč o skandalu, te da je zbog neodgovornosti trenutne vlasti došlo do te situacije. 9 odbornika Saveza vojvođanskih Mađara danas je formiralo unutar odborničke grupe Saveza vojvođanskih Mađara frakciju Mađarskog pokreta, koji će i u narednom periodu delovati isključivo kroz ovu stranku, rekao je danas Endre Čuso, predsjednik frakcije Mađarskog pokreta u sklopu odborničke grupe Saveza vojvođanskih Mađara. Unutar frakcije Saveza vojvođanskih Mađara osnovana je nova frakcija Mađarskog pokreta koju čini 9 od 16 odbornika koji će, kako kažu, dejstvovati unutar frakcije SVMA. Naime, ova frakcija napravila je novu platformu unutar frakcije Saveza vojvođanskih Mađara kako bi jačali rad iste. U narednom periodu oni će zahtevati da se o donošenju svake odluke polemiše kako bi se sagledale sve strane i okolnosti, kao i da se svaka odluka donosi konsenzusom bez preuranjenih izjava. Pa u budućnosti znači mi tražimo da oko svake problematike sednemo i da frakcija to sa svih strana obiđe i da konsenzusom donesemo neke odluke i da se dogovorimo i tako da izlazimo tu u skupštinsku govornicu, znači sa jedinstvenim stavom. Jer nažalost bilo je slučajeva da neki su ovako, neki su onako, bilo je preuranjenih je datih izjava u vezi nekih dešavanja, pa to da bi se izbjeglo, znači u daljem radu treba prvo frakcija da se dogovori i onda da izađemo u javnost. Endre Čuso tvrdi da su u Savezu vojvođanskih Mađara i dalje jedinstveni, kao i da osnivanje frakcije u frakciji nije protivzakonito, iako je situacija nesporno pomalo čudna. Nije im cilj cepanje stranke, navodi još Čuso, naglašavajući da nemaju namjeru da Skupštini grada podnesu predlog za formiranje nove odborničke grupe, jer im je prevashodno cilj da dejstvuju kroz odborničku grupu Saveza vojvođanskih Mađara. Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Srđan Verbić izjavio je danas da oni predstavnici sindikata koji smatraju da pomoć od 7.000 dinara nije fer mogu to da vrate u republički budžet. Vlada je odlučila da uplati jednokratnu pomoć svim zaposlenima u prosveti i to nije pomoć za sindikate već za prosvetne radnike, rekao je Verbić novinarima. On je naveo da predstavnici sindikata koji su time nezadovoljni mogu da vrate tu pomoć. Na pitanje da li to znači novi štrajk, on je rekao da ne znači. Siguran sam da ovo nije glas svih predstavnika sindikata, rekao je Verbić, dodajući da su sindikati bili konstruktivni i da su imali dobar dijalog. Skupština Srbije danas raspravlja o dopunama zakona o budžetu za 2015. kojima je predviđena jednokratna pomoć za zaposlene u prosveti od 7.000 dinara. Lokalna poreska administracija poslala je uplatnice građanima, a 15. novembar je rok za plaćanje kvartalne obaveze. Građani koji imaju reprogram poreskih dugova trebalo bi da izmiruju svoje obaveze da ne bi ispali iz takozvanog reprograma. Imajući u vidu da 15. novembar pada u nedelju i uplate koje budu sa datumom 16. novembra bit će uzete u obzir kao blagovremene. Nakon tog datuma plaća se kamata na poreski dug. Ova informacija tiče se oko 40.000 domaćinstava, dakle svih Subotičana. Carinici su juče na graničnom prelazu Horgoš sprečili da u zemlju bude uneta suma od 52.000 neprijavljenih evra. Pomenuti iznos pokušao je da ilegalno unese srpski državljanin koji se u jutarnjim časovima pojavio na prelazu u takozvanoj zelenoj traci, predviđenoj za putnike koji nemaju ništa da prijave za carinjenje. Ovaj 47-godišnjak je putovao sam na relaciji Beč-Ub automobilom marke Audi A8, a kada su ga carinici zaustavili i pitali da li ima nešto da prijavi, rekao je da nema ništa osim ličnog prtljaga, a da što se tiče novca ima samo 10.000 evra, što je pokazao kada je otvorio novčanik. Međutim, ličnim pretresom je ustanovljeno da u torbici sa dokumentima nosi još 52.000 evra. Unos deviza u Republiku Srbiju nije limitiran, ali da su svi putnici u obavezi da prijave iznose veće od 10.000 evra, kako pri ulasku, tako i pri izlasku iz zemlje.
U saobraćajnoj nesreći koja se dogodila utorak oko 16.30 na putu Bačka Topola Bajmok između Stare Moravice i Pačira, jedna osoba je poginula, dok je više osoba povređeno. U sudaru dva putnička automobila na licu mesta povredama je podlegao 31-godišnji vozač Golfa, dok su dva putnika u tom vozilu zadobila lake telesne povrede. U vozilu Opel jedna osoba je zadobila teške telesne povrede, a vozač i dva putnika su lakše povređeni. Svi povređeni zbrinuti su u opštoj bolnici u Subotici. Uviđaj na licu mesta je izvršio zamenik osnovnog javnog tužioca i u Subotici u prisustvu policije. Mesna zajednica Mišićevo u utorak je prigodnom svečanošću obeležila 90 godina postojanja na kojoj su dodeljene plakete najstarijem stanovniku sela Stevanu Korugi, kao i porodici Vidaković Hadnađ, koja je jedina imala imanje na prostoru gde je osnovano Mišićevo. U prisustvu brojnih zvanica iz političkog, kulturnog i društvenog života Subotice, u utorak je u Mišićevu obeleženo 90 godina od osnivanja ovog naselja na domak Subotice. Mišićevo je osnovano novembra 1925. godine, kada su kolonisti koji su dobili zemlju u Banatskom Aranđelovu, nezadovoljni kvalitetom zemljišta i imovinskim odnosima sa bivšim vlasnicima, dobili premeštaj na Kaponski pašnjak, gde im je ustupljeno na korišćenje 5 hektara zemlje i pola jutra placa. Najmlađa mesna zajednica koja je dobila ime po vojvodi Živojinu Mišiću, trenutno broj 200 domaćinstava u kojima živi oko 500 stanovnika. Iako u njemu živi mali broj ljudi, privredna aktivnost Mišićeva je na visokom nivou, čemu najviše doprinosi fabrika stočne hrane koja zapošljava veći deo stanovnika ove mesne zajednice. I da mi ne možemo reći da imamo neke probleme, mi smo sretni što se selo razvija, što ima šanse u tome. Ja nisam siguran da na teritoriji grada postoji selo koje s razmjerom broju stanovnika ima toliku privrednu aktivnost. Dakle, naša fabrika stočne hrane, čiji će predstavnici ovdje biti večeras prisutni, su izvoznici i dobitnici nagrade za izvoznika godine. To je ono u čemu vidimo perspektivu i vidim šansu da ova učionica u kojoj sad stojimo i državu svečanu sednicu bude proširana, to je da bude više učionica. Proslavi povodom 90 godina sela prisustvovao je i dr. Nenad Ivanišević, državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje i boračka i socijalna pitanja. Upravo na osnovu dana primirja, na osnovu velikog rata koji je bio i posle kojeg je nastalo Mišićevo, jeste jedna velika čast i svima nama treba da bude nauk. Svi ti ljudi koji su pravili Mišićevo, svi borci koji su došli posle Prvog svjetskog rata, jer su oni došli u vremenima kad je bilo teško. I oni jesu naš putokaz, naša vodilja, kada kažemo danas teško je, kada smo juče govorili teško. I treba da zamislim kako je bilo 1925. godine, kako je bilo 1915. ili 18. ili 45. ili 55. tad je bilo teško. I to treba da je zvezda vodilja za sve nas, da upravo gledamo dela ovih ljudi i da kažemo kad nam je teško, da se setimo naših predaka i da kažemo da nemamo alternative i da moramo nastaviti da radimo, jer prosto zarad naše budućnosti moramo da znamo i istoriju Mišićeva. Na sednici su dodeljene plakete najstarijem stanovniku sela Koruga Stevanu i porodici Vidaković Hadnađ, koja je jedina imala imanje na prostoru gde je osnovano Mišićevo. Sutra će se u Srednjoj medicinskoj školi održati edukativna tribina pod naslovom Da li se poznajemo u sklopu projekta Saznaj više, sačuvaj život, koji je podržano od strane grada Subotice pri sprovođenju lokalnog akcionog plana za mlade od 2014. do 2018. Tribina je koncipirana kao otvoreni roditeljski sastanak i namenjena je učenicima prvih i drugih razreda i njihovim roditeljima, da bi se istakao značaj komunikacije, jer u 80% slučajeva roditelji su posljednji koji saznaju da im dete zloupotrebljava psihoaktivne substance. Roditeljski sastanak će voditi diplomirani defektolog Marija Marković i Boris Štrbac, bivši zavisnik sa iskustvom u radu sa roditeljima zavisnika. U nastavku projekta usledeće još dve edukativne tribine u Srednjoj medicinskoj školi, koje bi pokrile različite polja u životu adolescenata, a u okviru ovih tribina biće pokrenuta akcija I ja sam protiv droge, jer koja će biti sprovedena na Facebook stranici projekta. Kroz ovu akciju mladi se pozivaju da izraze lični stav o štetnosti droge, koji javno iznose putem plakata sa kojim se slikaju i koji se objavljuje na stranici projekta. Na ovaj način mladi se aktivno uključuju u rešavanje problema zloupotrebe psihoaktivnih supstanci. Na Facebook stranici biće sprovedena online anketa radi utvrđivanja specifičnih interesovanja mladih na polju volonterskog angažmana u prevenciji zloupotrebe psihoaktivnih supstanci. Nosilac projekta je Udruženje za pomoć zavisnicima Restart Subotica u saradnji sa Srednjom medicinskom školom i Zavodom za javno zdravlje Subotica.
U subotu u apoteci Ogradak 2 biće obeležen svetski dan borbe protiv šećerne bolesti. Naime, u vremenskom terminu u saradnji sa renomiranom kućom Adok uz mogućnost konsultacije sa lekarom, građani će biti u prilici da besplatno provere nivo šećera u krvi, a otvorit će se i kutak za dijabetičare koji će sadržati novu i osveženu ponudu za osobe koje pate od dijabetesa. Sve osobe koje pate od dijabetesa koje posete apoteku u subotu dobit će besplatan poklon dijetetski suplement prilagođen dijabetičarima, a bit će upoznate i sa posebnim pogodnostima prilikom kupovine traka za merenje šećera u krvi. Apoteka će u subotu također svom lojalnom kupcu pokloniti automatski digitalni merač za pritisak. Forum mladih Socijaldemokratske partije Srbije u Subotici organizovao je tribinu povodom dva datuma Evropskog dana nauke koji se obeležio 7. novembra i Međunarodnog dana prosvetnih radnika 8. novembra. Gošće tribine je bila republička poslanica i predsjednica Gradskog odbora Beograda, gospođa Milena Bićanin, koja je sa mladima u interaktivnom dijalogu razgovarala o novom zakonu o visokoškolskom obrazovanju i o problemima sa kojima se susreću studenti svakodnevno. Veoma je važno da mladi znaju svoja prava, da znaju svoje obaveze i da budu odgovorni prema njima, samim tim i prema društvu. Obrazovni sistem u Srbiji mora da se menja u pravcu da svako radno mesto bude potkovano dobrim i savremenim znanjem. Ne mogu učenici u Srbiji da uče iz knjiga koje su se posljednji put štampale 1989. godine. Na studentima je da se izbore za kvalitetno obrazovanje i jasne obaveze koje će biti jedinstvene u čitavoj državi, jer su studenti uvek bili sinonim za energiju kojom se stvari u društvu menjaju i zadovoljan osjećaj i znanje kako da to zaista budu dobre promjene od kojih će benefit imati cijelo društvo. Isto tako moramo biti svjesni da su ekonomsko stanje u zemlji i kvalitet obrazovanja u direktnoj korelaciji i da jedino zajedno mogu da napreduju i da se razviju. Između ostalog, naglasila je Milena Bićanin. Kao partija koja se zalaže za vrednosti koje predstavlja socijaldemokratija u jednom društvu, između kojih su solidarnost i jednake šanse za sve u ovoj sredini iz koje mladi masovno odlaze, cilj večerašnje tribine bio je da sagledamo probleme i da pokušamo da nađemo konstruktivna rješenja za njih. Tribini su prisustvovali i članovi Okružnog odbora Bačko Topola i rukovodstvo SDPS-a Subotica, a veliku podršku ovoj inicijativi dali su i predstavnici Pokrajinskog odbora stranke. Udruženje građana Ostorka u okviru projekta Zajedničkim snagama unapređujemo ekološko stanje Paličkog i Ludaškog jezera, koje su finansirane od strane grada Subotice, Sekretarijata za poljoprivredu i zaštitu životne sredine i Pokrajinskog sekretarijata za urbanizam i zaštitu životne sredine u oblasti zaštite i unapređenja životne sredine u 2015. godini, organizovaće niz predavanja na Hajdukovu, Paliću i Šupljaku. Projekat ima za cilj da obučava i informiše lokalne poljoprivredne proizvođače o značaju formiranja zaštitnih pojaseva i mogućnostima o prelasku na organsku proizvodnju, odnosno da ih pripreme na diskusiju sa predstavnicima lokalnih samouprava i upravljača prirodnih dobara, kako bi međusobni dijalog bio uspješan i konstruktivan na predstojećem okruglom stolu koji će se organizovati 27. novembra. Niz uvodnih predavanja počeće 18. novembra u Hajdukovu, 19. na Šupljaku, odnosno 20. novembra na Paliću sa početkom u 18 časova. U cilju promocije zakona o predžetvenom finansiranju sutra će i u Subotici biti održan edukativni karavan na kojoj će grupa eksperata sastavljena od predstavnika Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine, Agencije za privredu i organizacije Ujedinjenih nacija za hranu i poljoprivredu budućim korisnicima približiti kako pomenuti zakon, koji je stupio na snagu 1. juna, funkcioniše u praksi. Zakon ima za cilj da uspostavi sistem finansiranja koji će omogućiti poljoprivrednicima da na lakši i povoljniji način dođu do novca onda kada im je najpotrebniji pre početka poljoprivredne proizvodnje. Radi se o kratkoročnim sredstvima, kreditori su komercijalne banke, ali i industrija, trgovinske kuće, a poljoprivrednici će dobijena sredstva prema ugovoru sa poveriocima vraćati u novcu ili robi. Edukativni karavan do 16. decembra proći će kroz 15 gradova u Srbiji. Svetski dan kvaliteta obeležava se od 1990. godine na predlog Ujedinjenih nacija svakog drugog četvrtka u novembru sa ciljem da se poveća globalna svest o značaju kvaliteta za organizacioni i nacionalni razvoj i prosperitet, ali i za svakodnevni život i poslovanje organizacija. Pored Svetskog dana kvaliteta, danas je u svečanoj sali Zavoda za javno zdravlje obeležen i jubilej 103 godine od osnivanja Zavoda za javno zdravlje.
Danas je u svečanoj sali Zavoda za javno zdravlje održan stručni skup povodom obeležavanja Svetskog dana kvaliteta koji se na predlog Ujedinjenih nacija obeležava od 1990. godine svakog drugog četvrtka u novembru mesecu. Živimo u svetu gde se sve brzo kreće i gde neuspeh u upravljanju kvalitetom može značajno narušiti ugled i finansijsku dobit naše organizacije. Danas sve više organizacija počinje da prepoznaje značaj kvaliteta, a stručnjaci za kvalitet nude organizacijama paket sa pet ključnih oblasti kojima treba upravljati u cilju dostizanja bolje kvaliteta, proizvoda, usluga, upravljanje, osiguranje, poboljšanje, vođstvo i kontekst. Pored obeležavanja Svetskog dana kvaliteta, danas je obeležen i jubilej 103 godine rada Zavoda za javno zdravlje, odnosno 103 godine od osnivanja laboratorije koja je prethodila osnivanju današnjeg zavoda. Zavod za javno zdravlje Subotica primenjuje jedan od izuzetno važnih principa menadžmenta kvalitetom, a to je zadovoljstvo korisnika. Drugi deo koji je izuzetno bitan za nas i za 103 godine postojanja jeste primjena standarda kvaliteta, gde mogu da kažem da zadnjih 20 godina, tačnije 1997. Zavod za javno zdravlje je prvi put sertifikovao primjenu standarda, međunarodnog standarda 9001, znači sistem menadžmenta kvalitetom. I od onda je u 2000. godini rukovodstvo Zavoda za javno zdravlje Subotica odlučilo da nastavi putem standardizacije i primjene tih međunarodnih standarda i da se pristupi akreditaciji laboratorije za ispitivanje i primjeni međunarodni standard 17025. To je standard sa opštim zahtevima za kompetentnost laboratorije. Novina koja sledi jeste još jedna akreditacija medicinske laboratorije koja se odnosi na ispitivanje kliničke mikrobiologije, a to je ujedno i primjena još jednog međunarodnog standarda ISO 15179, standarda medicinske laboratorije, zahtevi za kvalitet i kompetentnost. U oktobru je obavljeno preliminarno ocjenjivanje od strane akreditacionog tela Srbije, a krajem ovog mjeseca očekuje se i prvo zvanično ocjenjivanje kako bi se pacijentima do kraja godine mogla ponuditi usluga ove vrste medicinskog ispitivanja. Ove godine realizovana je i standardizacija metoda kojim je moguće vršiti ispitivanje pesticida u hrani i hrani za životinje biljnog porekla. Kada je u pitanju kretanje u vodama kvaliteta, Zavod za javno zdravlje već 6 godina učestvuje u laboratorijskim ispitivanjima na međunarodnom nivou kojim se približava kvalitetu pružanja usluga u Evropi i regionu, a kojim se i potvrđuje kompetentnost ispitivanja, kvalitet rada i stručnost kadra Zavoda za javno zdravlje. Regionalna razvojna agencija Panon Reg danas je održala prvu radionicu namenjenu vlasnicima ili menadžerima malih i srednjih preduzeća, a sa ciljem pružanja osnovnih informacija u upravljanju financijama sa fokusom na upravljanje gotovinom na dnevnom nivou. Regionalna razvojna agencija Panon Reg organizovala je danas prvo dve radionice koje su namenjene početnicima u poslovanju i vlasnicima i menadžerima postojećih malih i srednjih preduzeća na temu upravljanja financijama. Cilj radionice je pružanje podrške u upravljanju financijama preduzeća sa posebnim fokusom na upravljanje gotovinom na dnevnom nivou. Pod upravljanjem gotovinom podrazumeva se način na koji se upravlja gotovinom ili drugom likvidnom imovinom u cilju postizanja ličnih finansijskih ciljeva i finansijskih ciljeva preduzeća. Gotovina je značajna jer, zahvaljujući svojoj likvidnosti, obezbeđuje posebnu zaštitu vlasniku, dok likvidnost znači da su finansijska sredstva neposredno dostupna kada je potrebno pokriti troškove i iskoristiti profitabilne prilike za investiranje. Posjedovanje likvidnih sredstava štiti vlasnika tako što, zahvaljujući tim sredstvima, on ne mora da prodaje manje likvidne, dugoročne investicije po značajno nižoj ceni. Putem ovog programa pružit će se pomoć u sprovođenju analize izveštaja o novčanim tokovima preduzeća, definisanju konkretne aktivnosti upravljanja gotovinom kojima se može poboljšati finansijsko stanje preduzeća i razvijanje plana optimizacije upravljanja gotovinom. Tokom obuke govorit će se i o prikupljanju dodatnih sredstava i iznalaženju izvora finansiranja. Radionica će biti organizovana i sutra u sali 212 Otvorenog univerziteta od 10 do 15 časova, a učešće je besplatno. Uglavnom preduzeća, odnosno vlasnici mikro i malih preduzeća, najbolje znaju da rade tehnologiju proizvodnje svojih osnovne delatnosti. Međutim, ovaj deo prepuštaju svojim knjigovodstvenim agencijama.
To nije dobro zato što onda prepuštaju upravljanje svog preduzeća uglavnom nekim ljudima sa strane. Potrebno je da imaju neka osnovna znanja o tome da bi mogle donositi te dnevne odluke koje se od njih zahtevaju. Meni je jako žao što uglavnom je obuka manje posećena za one koje su besplatne, a ja naglašavam da naše obuke jesu besplatne i da je su baš namenjene onim početnicima u razvoju kojima je ova obuka i najpotrebnija. Ja se nadam da će, pošto obuka traje 2 dana i sutra biti veći odziv, tako da ovom prilikom pozivam preduzetnike koji su naročito u početnim fazima svog razvoja da dođu i da čuju šta je to bitno za razvoj njihovog preduzeća. U subotu 14. novembra na dečijem odeljenju Gradske biblioteke održat će se kreativna radionica u 2 termina od 9 i od 11 časova. Broj mesta je ograničen, a cena radionice je 150 dinara. Prijave je moguće učiniti putem telefona na broj 553-115 ili lično na dečijem odeljenju. Sutra će u Savremenoj galeriji u 18 časova biti otvorena izložba uglednog beogradskog slikara Bojana Bema, koji će se po prvi put nakon svoje 45-godišnje karijere predstaviti subotičkoj publici. Izložba Godišnja doba najnovija je faza njegovog stvaranja, gde će biti predstavljen trodelni video rad Kadence iz 2010. godine, koji je Bemov prvi video rad nastao nakon nekoliko decenija bavljenja slikom i crtežom. Za Kadence Bem je dobio Politikinu nagradu za najbolju izložbu održanu tokom 2010. godine. Drugi video rad, Godišnja doba, Bemov je najnoviji rad nastao u oktobru ove godine, a subotička publika bit će u prilici i da ovaj rad pogleda premijerno. Izložba će se moći pogledati do 4. decembra. Vesti iz sporta. U Kikindi je 7. novembra održan čuveni međunarodni Kikinda Cup turnir koji je okupio 388 takmičara iz 40 klubova iz 9 država. Džudisti Spartaka nastupili su na ovom turniru sa svojom sekcijom Bajmok kada su osvojili ukupno 4 medalje. Bronzane medalje osvojili su Lazar Ivošević i Borojević Mateja, dok su srebrne osvojili Pavić Nikolina i Vukas Dušan. Neki od takmičara ovaj turnir doživali su kao generalnu probu za prvenstvo Vojvodine za najmlađe, koje predstoji za vikend u Zrenjaninu. Sutra će zbog planiranih radova na mreži od 8 do 13 sati bez struje biti u Subotici ulice Adolfa Singera, Marije Vojnić-Stošenice, brojevi 9, 16, 18 i 20 i Jovana Mikića broj 6, dok će od 8.30 do 13 časova bez struje biti Crveno selo prema Bajmoku. Zbog radova na mreži bez struje će od 10 do 12 biti u Pačiru ulice Đure Jakšića, Kosovska, Krajnja, Svetozara Miletića, Vuka Karadžića, Vojvođanska, deo Jovana Mikića i deo Proletarske, odnosno od 9.15 do 13 časova u Gornjem Tamankutu, Budanov kraj prema Skenderevu. Vreme sutra, tokom jutra vedro, a tokom dana pretežno sunčano i dalje veoma toplo za ovo doba godine. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura od 3 do 9, maksimalno od 16 do 22 stepena. Pratili ste Gradske vesti Infokanala, ja sam Boris Koračak i želim vam prijatan ostatak večeri.